Sjajnu utakmicu smo gledali u okviru druge runde Arenine Lige šampiona. Kralj Aleksandar I je savladao Mladost osnovnu školu sa 3-2, a sada premijerna i uvodna utakmica trećeg kola Arenine Lige šampiona i jedina za danas, do duše, osnovna škola Milan Rakić protiv osnovne škole Ratko Mitrović. Dve ekipe koje su pokazale možda i najviše i igrali su zaista na visokom nivou. Prva dva kola, neki pojedinci iz ovih škola su posebno punili oči navijačima kraj TV ekrana, a vidimo i sada program za danas. Kneginja Milica će protiv osnovne škole Duško Radović igrati u četvrtak, Dragan Lukić, Borislav Pekić, Ivan Gundulić, Nadežda Petrović i 20. oktobar Marko Orešković. Sudija Mitrović je dao znak, tako da ćemo uskoro videti i sastave. Evo osnovne škole Milan Rakić, koju predvodi iskusni nastavnik Vlada Stojanović, Uroš Božović danas među stativama, potom Vanja Lukić, Pavle Gvozdenović, Lazar Vasiljević, Luka Manić, Vojislav Mravić, Viktor Janjić, Luka Dujić i broj 10 Jakša Pavlović, kao verovatno i najbolji fudbaler u dosadašnjem toku turnira. Sa druge strane, Ratko Mitrović ima odlične rezultate, trener i nastavnik Nikola Simić može da bude zadovoljan, Pavle Jović sa brojem 1, ispred njega Vukašin Dimitrijević, Jakša Zdravković, Pavle Kosojević, Petar Bahtijarović, zatim Nikola Bogićević, Vuk Savić, od kojeg očekujemo mnogo, Luka Jeličić, Veljko Aleksić i Jovan Jovanović, fudbaler poznatog imena i prezimena sa brojem 10. Kažemo, dobre rezultate su beležili jedni i drugi i potvrdili su kvalitet koji posjeduje. Kada pogledamo prvu rundu, Milan Rakić je odigrao 1-1 protiv Radoja Domanovića, koji također ima vrlo respektabilan sastav i to rezultati svedoče o njima. A u drugom kolu Milan Rakić je sa 5-3 savladao školu Đuro Strugar. Veliki trijumf, velika pobjeda i na kraju možemo da kažemo da imaju 4 boda iz prve dve runde. Kada pričamo o Ratku Mitroviću, i oni su oduševili sve, posebno partijom u prvoj rundi kada su upravo školu Đuro Strugar savladali sa neverovatnih 8-1, a onda su u drugom kolu remizirali protiv 20. oktobra, bilo je 3-3, tako da jedna i druga ekipa sa 4 boda dolaze na ovaj derbi susret već sada, iako je prva utakmica u pitanju, bez ikakve dileme bit će ovo najzanimljiviji okršaj runde. Vuk Savić je inače i najbolji strelac do sadašnjeg turnira sa 7 golova, Jakša Pavlović je drugi sa 5, tako da ćemo gledati okršaj dvojice najboljih strelaca, možda i fudbalera. To će vreme pokazati, duga je Arenina Liga šampiona, taj deo će prvi trajati do decembra, a onda i u toku 2025. ćemo gledati nastavak takmičenja, a sada počinje susret, biće mnogo toga zanimljivog da vidimo od strane fudbalera. Dve škole, 4 boda i pravo iznenađenje bi bilo da se ni jedni ni drugi ne kvalifikuju među 8 najboljih. Pavlović odmah preti, Jakša Pavlović, koliko mu je samo malo prostora dovoljno da zablista, uspeo je nekako da interveniše ovde. Pavle Jović, obratite pažnju kako je Pavlović smirio tu loptu, a onda fintirao udarac i na kraju mora Jović da interveniše. Prvi korner za školu Milan Rakić i možda prva prilika da dođu nakon prekida do gola, i jeste bilo opasno. Viktor Janjić je pretio glavom, ali ništa od promjene rezultata. Sjajan start utakmice za osnovce iz Milana Rakića. Jakša Pavlović je imao pokušaj koji je privukao dosta pažnje. Vidjet ćemo da li će mladi član Teleoptika nastaviti u tom ritmu. E sada, očigledno prekršaj. Nadamo se da će biti sve u redu sa povređenim fudbalerom. Da vidimo još jednom šta se tu tačno dogodilo. Duel Vasiljevića, iako se ne varam, Aleksića. Ovo je ipak Jeličić. Pridigao se Luka i bravo za njega. Prekršaj Lazara Vasiljevića. To je i žuti karton. Ne viđamo tako često na
utakmicama Arenine Lige šampiona kartone, a ovo je prekršaj u opasnoj zoni i idealna prilika za Vuka Savić. 7 golova je dao u prva dva kola Vuk Savić. Da vidimo šta je sada smislio. Uspeo je da pronađe put da loptu pošalje pored živog zida, ali ne i pored Luke Dujića, koji je uspeo da interveniše. Određene promene su se dogodile u školi Milan Rakić. Sada će Kosojević biti taj koji će loptu baciti u improvizovani kazneni prostor. Međutim, na pravo mesto je bio Luka Manić, već na drugoj strani preti Milan Rakić, kako je samo brz i nezgodan za čuvanje. Luka Dujić, biće još lakše Jakši Pavloviću da u napadu pokaže svoj raskošni kvalitet i talenat kada pored sebe ima igrača kalibra Luke Dujića. Odlični sada potez i Kosojevića, ali za kratko, jer je lopta opet kod osnovaca iz Milana Rakića. Dujić, evo kornera, ili ipak ne. Mitrović je bio daleko bliže mestu događanja i procenio je da je ipak Dujić taj koji je poslednji dodirnuo loptu. Još jednom u kadru Pavle Kosojević. Šalje dugu loptu ka protivničkom golu, nije ona stigla tamo. Dujić, Pavlović, pokušao je da stvori startnu prednost u odnosu na protivnike. Jakša Pavlović, ništa od toga. Ovo je napad koji obećava, međutim odbranili su se formalni domaćini. Za kratko do duše, šansa je i lopta ide preko gola koji čuva Uroš Božović. Vuk Savić je bio u centru zbivanja, 7 golova iza njega, pričali smo o tom podatku, zaista dominantne dve partije Vuka Savića. Solidna šansa, ali kao da se nije nadao uopšte Savić da će lopta stići do njega. Dobar prodor po desnoj strani, Jakša Pavlović, kakva finta, Pavlović nesebično. Još jednom je uspeo da napravi problem odbrani Ratka Mitrovića. Jakša Pavlović želeo je da asistira ka Viktoru Janjiću koji je dolazi iz drugog plana. Ipak ta lopta je išla iza Janjića i zbog toga ne može ništa da se zameri mladom futbaleru. Sve je uradio što je bilo do njega. Jeličić, oporavio se u potpunosti Jeličić, što je odlična informacija za sve. A kao da su ove dve ekipe dobrano procenile kvalitet jedni drugih i da će u skladu sa time igrati baš kako treba i čekati pravi moment, neće srljati, neće juriti ka golu, jer ovde jedan pogodak može da donese 3 boda. Kažemo, prva premijerna utakmica treće runde Arenine Lige šampiona. Prethodni duel je zaista oduševio sve neutralne ljubitelje fudbala. Verujemo da su navijači i polaznici jedne i druge škole bili dosta nervozni, ali evo prilike da vidimo i prvi pogodak danas i to će se dogoditi, a možete da pretpostavite ko se upisao u listu strelaca sa brojem 7. Naravno, reč je o Vuku Saviću. Pokazao je taj napadački instinkt koji poseduje Vuk Savić. Još jednom Jeličić je isčačkao loptu i ovde Savić za njegove uslove nije imao puno problema da tu loptu pošalje iza leđa golmana iz škole Milan Rakić. Jakša Pavlović sprema odgovor. Pokušao je mladi član Teleoptika da se snađe, da poravna situaciju, a evo i Nikole Simića. Možda lopta i nije išla u sam okvir gola, međutim bodre saigrač Uroša Božovića interveniše, biće to korner za fudbalere u zelenim dresovima i šansa da eventualno dupliraju prednost. Veljko Aleksić
u kadru, dobar centaršut, brani se Milan Rakić, još jedan udarac, pa ne možemo reći baš iz daljine, ali određena udaljenost jeste prisutna. Evo Vlade Stojanovića, ima trojicu fudbalera pored sebe, često u konverzaciji sa njima. Ovo će biti novi korner, četvrti. Da vidimo šta je sada smislio Jakša Zdravković. Poprilično dobro izvedeno. I dalje traje opasnost. Međutim, ništa se nije izrodilo iz ovog napada. Jakša Pavlović, novi prelepi potezi Pavlovića. Teško ga čuvaju protivnici. Razvija se dobro ovaj napad. Probao je Luka Dujić. Snažni napadač Milana Rakića, Luka Dujić, odlični potezi Pavlovića, a onda Dujić beži od gola iz blokiranja i to je bio jedini način da se zaustavi ovaj solo prodor fudbalera sa brojem 9. Lazar Vasiljević će centrirati. Vasiljević to je dobro učinio, napravio je pometnju. Snažan volej udarac. Još jednom preti Jakša Pavlović. Na prethodnoj utakmici učestvovao je u svim golovima svoje škole. Da li kroz realizaciju, da li kroz asistencije i samim tim je potvrdio status jednog od najboljih igrača turnira. Isto ono što može da se kaže za Vuka Savića. Prelepa akcija, šansa je, ali u poslednjem trenutku pojavljuje se požrtvovani Lazar Vasiljević. Ima žuti karton već fudbaler sa brojem 4, međutim to mu ne predstavlja problem da opet bude taj koji će u poslednjem momentu na ovakav način zaustaviti protivnika. Luka Jeličić je pretio novi korner i nova šansa. Ovog puta na prvu stativu šalje tu loptu Zdravković. Izlazi Pavlović koji pokušava da izvrši presing, a ipak će biti lopta za Milana Rakića. Luka Jeličić nije uspeo da ispuca na vreme. Poslao je prejaku loptu Bahtijarović ka drugoj strani, tamo nije bilo igrača iz njegove škole i niko nije uspeo da odreaguje na taj pokušaj Bahtijarovića. 10 minuta igre iza nas, 1-0 vodi Ratko Mitrović. Strelac je, kao što i znate, Vuk Savić, njegov osmi pogodak na ovom turniru. Nastavlja da blista igrač sa brojem 7 na leđima i još jednom njegove partije predstavljaju veliku pokretačku snagu osnovne škole. Ratko Mitrović sada se sjajno snalazi. Dujić, biće novi korner. Viktor Janjić ovog puta po desnoj strani, na startu je uglavnom bio po levoj, sada deluje na suprotnom delu terena i dobiće korner treći po redu osnovna škola Milan Rakić. Da vidimo šta su smislili. Još jednom je Lazar Vasiljević taj koji se nalazi pored korner zastavice. Dobar centaršut. Opasno je, snažan i neprecizan udarac Luke Dujića. Stigla je lopta nekako do njega, iako se čini da je za domaćina formalnog do duše bolje bilo da je Viktor Janjić glavom zakačio istu. Nastavljaju se napadi Milana Rakića. Čini se da su oni imali i više pokušaja, ali kada sve saberemo i oduzmemo ono što je najvažnije, rezultata, on je u korist Ratka Mitrovića koji ima 1-0 na semaforu. Dobar centaršut. Ipak malo jača lopta za Pavlovića, ali ovo je mnogo prostora za njega. On može tu da prođe. Pavlović uspeo je taman koliko je dovoljno da odreaguje Jeličić i da ga zaustavi. Još jednom će lider odbrane Kosović poslati loptu pred protivnički gol. Siguran je Uroš Božović. Kod gola ništa nije mogao, a sve ostalo što je bilo do njega odradio je na pravi način.
očekivano da na ovom susretu bar za sada nema puno golova, jer radi se o dve ekipe približno kvaliteta i spadaju u red favorita, tako da su dosta obazrivi i jedni i drugi. Neće krenuti spuštenih gardova, nego će i te kako taktički i izabranici Vlade Stojanovića i Nikole Simića razmisliti o tome sa kojim kapacitetom će krenuti ofanzivno, a koliko će se posvetiti odbrani. Sada odlična anticipacija Kosojevića, zaustavljanje ipak defanzivac Ratka Mitrovića, ne prolazi to dodavanje dalje. U ovim momentima malo rastrzanija igra i sada će verovatno i takav stil da ode sa loptom koja je napustila granice igrališta. Pobjeda na ovom susretu za Nikolu Simića i njegove izabranike znači jako puno i čini se da bi time dobrano istakli kandidaturu za sam vrh tabele, bar to je te prve faze do knockout runde, gde će se osam osnovnih škola sa teritorija Novog Beograda kvalifikovati. Previsoka lopta za Pavlovića. Bila je čak i za Jovića i krenula je silaznom putanjom ka Jakši Pavloviću, međutim fudbaler Teleoptika nije uspeo da je, pa možemo reći, dohvati da dođe do nje i zbog toga je propala dobra šansa već na drugoj strani. Svašta nešto se tu izdešavalo. Mitrović je ranije prekinuo utakmicu i zbog toga su brojni fudbaleri stali, neki od njih su i nastavili igru, a sada pogled ka klupi Mitrovića, biće to korner. Dosta udaraca iz ugla na obe strane. Jakša Zdravković je primarno zadužen za to u školi. Ratko Mitrović gužva je i uspeo je Uroš Božović ovde da interveniše. Bio je jako blizu i Luka Manić za svaki slučaj. Igrač kojem je ovaj stadion jako dobro poznat, međutim Uroš Božović uspeva da sačuva gol, a ovo je verovatno i poslednja prilika u prvom delu. Još jedan perfektan centaršut Zdravkovića ka Kosojeviću. Defanzivac, i to snažni defanzivac, je glavom probao, lopta je otišla preko gola i čini se da će sudija Mitrović svakog momenta označiti kraj prvog poluvremena. Upravo tako, 1-0, gol, trenutak inspiracije, Luka Jeličić je uspio da osvoji loptu, proigrao je Vuka Savića, a ovaj pogađa za 1-0 i donosi tu razliku. Kada pogledamo sve poprilično ujednačene ekipe, statistički parametri to potvrđuju, posed lopte na strani Milana Rakića, više pokušaja formalnih gostiju koji vode, međutim vidjet ćemo šta nam nosi drugih 15 minuta i ko će na kraju moći i da li će uopšte neko moći da se zadovolji finalnim rezultatom. Sada ćemo vidjeti i najzanimljivije momente prvog poluvremena. Ovako je sve počelo kada je lopta stigla do Pavlovića. Prelep potez, bio je jako blizu da se upiše u listu strelaca, ali je Pavle Jović uspeo vrhovima prstiju da interveniše. A onda trenutak koji je obeležio dosadašnji tog susreta, osvojena lopta na sredini terena, dobro se snalazi Jeličić, uspeo je nesebično da asistira do Vuka Savića, najbolji strelac turnira, pogađa po osmi put. Vuk Savić nije stao na tome, videli ste i ovu prelepu akciju koju je na kraju imao priliku da kruniše pogotkom sjajni Luka Jeličić, međutim požrtvovani Lazar Vasiljević intervenisao i za kraj prilika u kojoj se našao Jakša Pavlović, za kraj kada je domaći tim u pitanju, kažem još jednom, dobar centaršut, ali Jakša Pavlović nije uspio da se upiše u listu strelaca. Još jedan pokušaj, imao ga je Kosojević, međutim Uroš Božović interveniše na pravi način u nastavku i drugi korner i opet je Kosojević bio taj koji je pretio. Idemo na kratku pauzu, pa se ponovo vraćamo.
Diciamo ora, Kic. Kao što možete i sami da vidite, Ratko Mitrović vodi 1-0 pogotkom Vuka Savića. Bio je to trenutak inspiracije, lucidnosti i sada čekamo start drugog dela. Susret dve ekipe koje imaju 4 boda iz prva dva kola. Ovo je premijerni susret treće runde. Vidjet ćemo ko će se bolje snaći i ko će na kraju odneti bodove. Ništa ovde nije gotovo. Nakon ovog susreta ostala nam je još jedna utakmica i bit će jako zanimljivo ispratiti šta će se dogoditi i na tom duelu koji igraju škole Kneginja Milica i Duško Radović po programu. Taj okršaj će krenuti negde oko 11.40. Evo nastavnika Vlade Stojanovića. Ima za čim da žali. Jakša Pavlović, još jednom Pavlović, pokušao je levom nogom da asistira. Čini se da njemu podjednako leži i levom i desnom da igra, jer deluje kao da mu nijedna nije izrazito toliko jača. Podjednako je dobar sa obe, a to je veliki kvalitet. I dalje je opasno i tek može da bude. Dobri potezi Dujića, izblokiran je snažan udarac. Međutim, postavio se tamo, ako se ne varam, Jakša Zdravković, upravo tako, redovni izvođač kornera za školu Ratko Mitrović i uspeo je direktno delom da spreči eventualno izjednačenje. Opet Dujić, Pavlović, šansa je Zalama, Pavlović, nesebična povratna, evo gola, 1-1.
17. minut, ili bolje reći drugog poluvremena, Vanja Lukić. Vanja Lukić pogodio je Vlada Stojanović sa izmenom. Vanja Lukić je u finišu dobio šansu na prethodnom susretu. Sada je došao do prilike da zaigra i evo trenutka slave za Vanju Lukića. Nesebično, Jakša Pavlović, razoran udarac Vanja Lukića i 1-1. Uspeli su da izjednače. Čini se da su u prvom poluvremenu bili blizu toga, nisu došli do pogotka, iako je u finišu Ratko Mitrović vrlo lako mogao da ode na plus 2, ali evo sada gola koji potpuno menja percepciju ove utakmice i pričali smo o tome da je situacija takva da ovde sve može još da se dogodi, da je sve u igri. Kostojević! Ne zna se da li je bio bolji pokušaj Kostojevića ili ova intervencija Uroša Božovića, poprilično snažan udarac, međutim, mladi golman demonstrira kvalitete koje poseduje. Evo kako se Kostojević izborio protiv Dujića u duelu, odličan, razoran udarac, ali šta tek onda reći za intervenciju Božovića. Imao je dve u prvom poluvremenu koje su izmamile uzdahe, međutim, ovo je nešto možda i najbolje što smo videli u dosadašnjem toku Arene Lige šampiona od golmana. Ništa se nije dogodilo nakon ovog kornera i opet je meta bio Pavle Kosojević, fizički čini se snažniji od većine protivnika na ovom takmičenju, a već na drugoj strani preti Rakić Pavlović, 2-1, evo Jakše Pavlovića ulozi strelca, malo pre asistencija, sada pogodak, 2-1, kakav blitzkrieg u drugom delu. Jakša Pavlović nastavlja da oduševljava i novi pogodak, šesti po redu, odgovorio je Vuku Saviću, mada velike zasluge idu i na račun Luke Dujića koji je promešao odbranu i veliki preokret gledamo. Nastavlja Milan Rakić da blista u drugom delu. Može Vlada Stojanović da bude zadovoljan kako njegovi izabranici izgledaju na terenu i čini se da su svi podjednako dobri, da svi znaju šta rade i šta im je zadatak. Još jednom Jakša Pavlović, nije ga lako čuvati, ipak uspeva Vuk Savić nekako, pa još jednom Jakša Pavlović, evo Dujića, Dujić završava napad pored gola. Snažan, kvalitetan, to je ono što treba Milanu Rakiću, Luka Dujić da malo rastereti u napadu Jakšu Pavlovića. Sada zanimljiva ideja, ali spreman je Uroš Božović, posjeduje visok nivo samopouzdanja nakon ove odbrane. Usudio bih se da kažem da je to i najbolja intervencija u dosadašnjem toku turnira. Još jednom Jović. Božović izlazi. Vratio mu je Pavlović glavom tu loptu. Ne žuri, naravno, Uroš Božović. Svestan da su stigli do ekspresnog preokreta. Sada prelepo pronalazi Pavlovića kojem je oslobođena strana da igra 1-1. Odlučio se za povratnu loptu. Može biti opasno. Ipak nije, jer Dujić dobija rivala sa leđa. Nije se nadao tome snažni Luka Dujić. Videli ste za kratko Kosojević je u prvom poluvremenu. Čini se da je dobio gotovo sve duele. U drugom situacija drugačija, evo Janjića, oni Manić su izašli iz igre. Ide ta lopta ka improvizovanom kaznenom prostoru, nije stigla do njega, pa još jednom Vuksavić, Kosojević, ovaj udarac ipak neće biti toliko opasan kao onaj pre par minuta, kada je naterao Uroša Božovića da pokaže zbog čega je veliki golmanski talenat. E, sada možete videti i kadar koji je prikladniji aerodromu Nikola Tesla, ali to je ovde svakodnevnica. Jakša Pavlović oštro pokušava da pronađe nekog od saigrača, nije tu bio Dujić kao ni Vojislav Mraović. Da li je ovde bilo igranje rukom? Po mišljenju Mitrovića ne. A čini mi se da prisutni na stadionu kažu da jeste, ali to sada nije ni važno. Jovan Jovanović ne uspeva dalje da pošalje loptu. Vreme prolazi. Evo Jovana Jovanovića.
požrtvovani Lazar Vasiljević je vratiti loptu u igru. Vasiljević, nije to bilo ni malo loše, ni naivno. Kosojević, Jovanović, sada Savić, prekvor, ali snalazi se Savić, izblokiranje i to je olakšalo posao besprekornom Urošu Božoviću. Verujemo da će postati velika zvezda u školi Uroš Božović nakon ovih intervencija danas. Zalepila se lopta za nogu Jakše Pavlović, asistencija, dobro je razmišljao, ne prolazi taj pokušaj dalje. Lukić, dobro se snalazi, tamo je bio i Dujić. Brzo izgubljen napad, ne možemo reći ni lopta, nego napad za Ratka Mitrovića, još jednom Uroš Božović. Djeluje kao da ima neograničeno samopouzdanje i da mu je ta odbrana pomogla. Obratite pažnju, ovo je već treći put da u Trepovicu pronalazi Jakšu Pavlovića. Pavlović, Pavlović! 23. minut, Jakša Pavlović uživa da igra fudbal. Jakša Pavlović je sada, već možemo da zaključimo, u dosadašnjem toku najbolji igrač turnira. Obratite pažnju kako je ovdje iščačkao loptu od direktnog rivala Savića, prevario je Kosojevića, onda levom nogom šutirao, to je ono o čemu sam pričao, da podjednako dobro igra i levom i desnom, da prosto ne može da se proceni po njegovim atributima koja mu je prirodna. Odličan potez sada Lukića, može li do te lopte Pavlović, jeste malo brža, zadržao ju je u terenu Pavlović, ipak odbio se od Kosojevića, ali je opet na trenutak zasijao. ...3-1, veliki preokret Milana Rakića, i ako nastave u ovom ritmu, čini se da su ozbiljno istakli kandidaturu za osvajanje ovog turnira. Ima mnogo, mnogo dobrih škola. Sjetit ćemo se Nadežde Petrović, koja je osvojila prošle sezone. Tu je uvek kvalitetna ekipa Branka Radičevića, koja jeste podmlađena, ostali su bez nekih važnih igrača koji su naravno prešli u srednjoškolski uzrast. Ali još je rano pričati o tome ko je, pa da kažemo, pretendent na osvajanje druge Arenine Lige šampiona. Međutim, postoje neke škole koje su se zaista pokazale baš kako treba i koje su odradile, po znacima navoda, veliki posao. Pokušava sada Dujić, i dalje Dujić. Lepi njegovi potezi, međutim na drugoj strani vrlo luka pokušaj Kosojevića, ali lopta je otišla od Božovićevog gola. Vasiljevića. Možda nismo puno pričali o tome, međutim Vasiljević je odradio nestvaran posao u defanzivi, koliko samo dobrih reakcija, i prilikom 1-0 sprečio je Jeličića izvesno da se upiše u listu strelaca. A da vidimo sada može li Ratko Mitrović do gola, stativa na kraju, i okvir je bio saveznik Milana Rakića u drugom poluvremenu. Sve ide na njihovu vodenicu, vidjet ćemo još jednom šta se tu tačno sve izdešavalo. Na kraju lopta je stigla do Savića, izblokiran je udarac i flertovala je lopta sa činjenicom da će završiti u mreži, ipak to se nije dogodilo. 3-1 ostaje, Milan Rakić ima veliku prednost nakon još većeg preokreta, a nastavlja Jakša Pavlović da proganja protivnike. Možda šansa za fudbalere u zelenim dresovima da dođu do gola drugog po redu. Dobar solo prodor po toj desnoj strani. Pokušaj centar šuta, zaustavljen je Jovan Jovanović, ali dobit će novi udarac iz ugla. 10. po redu, neverovatan podatak. Dobar centar šut, prelepo, 3-2. Evo, konačno, Kosojević uspeva tu
da potvrdi skakačku i vazdušnu dominaciju. Pavle Kosović je opet nadmudrio rivale u prethodnih puta. Uglavnom je lopta završavala pored ili preko gola, a sada u mreži Božovićevog gola. 3-2 je, vraća se Ratko Mitrović, potpisali bi bod u ovim momentima, gubili su i sa 3-1, na poluvremenu su imali prednost. Vidjet ćemo šta će se tek događati, uživamo u ovom duelu, jednom od najboljih u dosadašnjem toku turnira. Kosojević i Dujić, nadmudrio ovde Dujić, strelca prethodnog, petog po redu gola, i dalje Dujić nije uspeo da zadrži tu loptu u igri, a onda u fair play maniru isto tako vraća je protivnicima, iako vreme jeste saveznik osnovne škole. Milan Rakić, Kosojević daleko baca loptu iz auta, hvata to Božović. Četiri boda za Ratka Mitrovića, četiri za Milana Rakića. Plus sedam gol razlika. Na školu Ratko Mitrović ubedljivo najbolju su imali, i to zbog te demonstracije moći i sile protiv škole Đuro Strugar kada je bilo 8-1. Dugo će vremena proći dok neko ne uspe da dođe na taj nivo, bar golgeterski. Okliznuo se ovde Kosojević. Dujić. Međutim, ispravi se Pavle Kosojević. Još nekih 120 sekundi do kraja ove utakmice. Milan Rakić vodi 3-2. Na pragu su dragocene pobede protiv jednog od najkvalitetnijih rivala bez ikakve dileme. A ovde je očigledno poslednji loptu dodirnuo Bahtijarović. Nikola Simić morao je da bude oduševljen nakon prvog poluvremena, već nakon dosadašnjeg toka. 29. minut, nije to rezultat kojim su preterano zadovoljni ni on, ali ni fudbaleri u zelenim dresovima. Vraća se Pavlović, tamo je Savić. Savić! 3-3! Uspeva Savić po drugi put da pogodi. 29. minut. Izgledalo je kao da će Milan Rakić zabeležiti 3 boda, ali pojavio se prvo Kosović, a potom i Savić, postiže 9. gol. Precizan i snažan udarac, imali prostora za potpuni preokret, ipak ne. Bori se Vasiljević. Kakva utakmica, zaista spektakularan okršaj, ali to je bilo sasvim očekivano. Može li Savić i do hat-trika? Ne. Uspeo je da interveniše Uroš Božović. Kod sva tri gola baš ništa nije mogao da učini da promeni situaciju. Još jednom centrira Zdravković, opet je meta Kosojević. Lopta i jeste stigla do njega, ali se nije snašao Pavlović. Ispred je Savić, izblokiran je ovaj pokušaj Jakše Pavlovića. Imali vremena za poslednju priliku. Izgleda da ima. Kraj, 3-3. Možda i najrealniji ishod, podela bodova, dve škole koje će tek da nas oduševljavaju partijama. Sportski i srdačan pozdrav Vlade Stojanovića i Nikole Simića. Očekivano, i delo je da su jedni i drugi donekle nezadovoljni. Milan Rakić imao je 3-1 do finiša, činilo se da će osvojiti čita plen. Sa druge strane, Ratko Mitrović je vodio na poluvremenu, uspeli su da stignu do 3-3. Na kraju su imali šansu za ponovni preokret, ali kada pogledamo ove parametre, zaista moramo da zaključimo da smo uživali u predstavi i da je bilo najrealnije da se ovako utakmica završi. Opet su oduševili Jakša Pavlović i Vuk Savić. Njih dvojica su po dva puta pogađala, s tim da je Pavlović i asistirao za Vanju Lukića, a
vidjet ćemo uskoro i najzanimljivije detalje dok se fudbaleri preostale dve škole već polako stacioniraju na travnatoj podlozi stadiona fudbalskog kluba Bežanija, kao što sam rekao, za kraj Knjeginja Milica i Duško Radović.